Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Puštanje brade farz ili sunnet? Puštanje brade i jedno i drugo, i farz i sunnet. Jer sve što je farz, to je u isto vrijeme šta i sunnet. Jer sve što je farz, to isto vrijeme i sunnet. Tako da je puštanje brade obaveza i jasne su došle naredbe od poslanika, sa osanima u tom pogledu. Kaže Ibn Omer, kako bilježi imam muslim u svome sahihu, emarana en nebiju sallallahu alaihi wasallame bi efajlihe. Naredio nam je da puštamo brade. Naredio nam puštanje brade. I došlo je, razlikujte se od mušrika, puštajte brade. Pa sto naredbe jeste. Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allah.